Pozdrav iz Automoto Saveza Srbije. I danas će se mnogi odlučiti da na put krenu što ranije, kako zbog manjeg obima saobraćaja, tako i zbog vrućine. Ukoliko možete da planirate putovanje, birajte one prijatnije ranije jutarnje sate ili kasnije popodnevne nakon 17 časova. Iako je saobraćaj umerenog intenziteta, veći broj vozila i danas treba očekivati na putevima ka Crnoj Gori, Bosni i Hercegovini, kao i na onim najfrekventnijim putevima poput Koridora 10. Turistička sezona je u toku, česti su zastoji u saobraćaju, a zadržavanja znaju da budu promenljiva i na graničnim prijelazima i na naplatnim rampama, pa će vozačima biti potrebno više strpljenja usled nepredviđenih zastoja. Prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, zbog radova na više deonica autoputa između Ćuprije, Pojata, Ražnja i Aleksinca, u danima pojačanog saobraćaja moguće je formiranje kolona jer se na pojedinim mestima vozila kreću dvosmerno jednom stranom autoputa. Slično je i na obilaznici oko Beograda kada je saobraćaj usporen zbog radova na više deonica od petlje Ostužnica ka Bubanj potoku. Do 10. avgusta saobraćaj je obustavljen na deonici Gložan-Begeč, pa se kao alternativni putni pravac koristi pravac Bačka Palanka, Gložan, Bački Petrovac, Planta, Futog. Danas i sutra u vremenu od 7 do 18 časova zbog radova na asfaltiranju saobraćaj je obustavljen na deonici Kokin Brod, Pribojska Banja. Alternativni putni pravac tokom obustave je put Kokin Brod, Bistrica, Priboj. Prema poslednjim podacima koje smo dobili od Uprave granične policije, zadržavanja ima na prelazu Gradina, gde se na izlazu čeka oko 4 sata. Na prelazu Preševo sa Severnom Makedonijom takođe na izlazu čeka se oko 2,5 sata. Pojačan saobraćaj je i na prijelazima sa Crnom Gorom, Gostun i Špiljani, a zadržavanja su oko 45 minuta. Za teretna vozila treba očekivati višesatna čekanja ka Hrvatskoj i ka Mađarskoj granici. U danima pojačanog saobraćaja povećava se i broj saobraćenih nezgoda, a najčešći uzroci su neprilagođena brzina, umor za volanom i nepoštovanje saobraćenih propisa. Isplanirajte trasu putovanja i strogo poštujte saobraćenu signalizaciju u zonama radova. A za pomoć na putu ili savjet iz oblasti saobraćaja, naš operativni centar i broj 1987 su vam uvek na raspolaganju. Automoto Savez Srbije vozačima želi srećan put.